Mnogi bi rekli da leto počinje onda kada stignu prve domaće lubenice. To je ove godine malo kasnilo, međutim stigle su, slatke su i zdrave, kažu proizvođači iz Mačve. Rasađen je nešto malo kasnije, kad je trebalo se rasadi, bilo je padavina puno i bilo hladno, bilo mrazeva. Malo kasnimo za ranu proizvodnju. Mi smo počeli 10. a u selu je počelo, šta znam, od 1. jula da se bere. Možda malo, možda 20, od Vidovdana, znači 27. 8. juna, oni koji su rasadili pre. I manje zalivali, ali mi smo zalivali više i kasnije rasadili i produžili smo vegetaciju. S tim da imamo krupniju lubenicu. Godina je bila izazovna počev od rasađivanja, a jun je doneo sušu koja je prerano stigla, dok žega i jako sunce itekako ostavljaju posljedice na plodove. Ova godina je izuzetno prevruća od 1. juna, slabo padavina ima, suša, nekom rat, nekom brat. Ko nema zaliva, on je nastradao. Mi imamo zaliv, imamo nešto, ali ne pomaže ni zaliv koliko su velike temperature. Beremo lubenicu, zalivamo, ona žuti od silnog sunca koliko je jako. Žute lubenice. Prvo bele, pa onda požute. Ali unutra je lubenica zdrava, garantujem. To nije bolest. To je samo ožegotina od sunca. Potražnje za bostanom trenutno ima, jer je toplo i sada ljudi vrlo rado jedu lubenice, dodaje naš sagovornik. Što se cene tiče, dobro je startovalo, ali je vrlo brzo otkupna cena bostana opala. Čim je velika ponuda, onda ovaj cena ide dole. Pa krenuo je sa nekih 50 dinara na veliko, pričam na veliko. Pa je to sad stiglo do nekih, šta znam, 17-18 dinara na veliko. Nenormalne temperature i lubenice zrele brzo. Što bi se reklo, nasilno zrenje. Zbog žege, ne pomaže zaliv. Ne može to sve da se pojede u momentu i cena ide dole. Rod lubenica ove godine je znatno smanjen zbog svih izazova koji prate proizvodnju, a za koliko tačno rano je za prognoze, jer su proizvođači odokativno tek na pola berbe. Ono što proizvođači poručuju je da su lubenice ove godine izuzetno slatke, a odlične su i za rashlađivanje tokom ovih tropskih temperatura. Ljudi, jedite lubenicu dok je ima. Da ne jedu ljudi banane, sad kad ima domaćeg voća i povrća. Ostavite bananu zimus. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.